Idealno je kad surađujemo s nekim tko ima vrijednosti i aspiracije slične kao i mi. Bitno je da razumijemo koliko su detalji važni i koliko je truda i rada potrebno za uspjeh. Na svakom novom projektu mi dajemo svoj maksimum, težimo biti bolji. Takva je i Printera. Pošto se radi o tiskari, možda se čini nepotrebnim isticati, ali Printeri je kvaliteta tiska ispred svega. Naime, nije svugdje tako. Oni su maksimalno profesionalni, odgovorni i brzi, ali uz sve to zadržava jedan topli ljudski pristup. I na kraju se ta suradnja pretvori u prijateljstvo. Idealan suradnik ne postoji, ali upravo je to idealno. Svatko je drugačiji, svaki odnos je poseban i svaki projekt je nova avantura. Uvijek se veselimo surađivati s kreativnim snagama poput prostorije. Volimo kad nam postavljaju izazove, jer tako se razvijamo i postajemo bolji. Volimo i one osjećaje zadovoljstva i ponosa nakon dobro obavljenog posla. Ali zapravo, najviše volimo kada žele ponovo surađivati sa nama.